Kao što znate i prethodnih dana smo vas o tome izveštavali, najveći broj korisnika je bio iz gerontološkog centra u Nišu. Znate da je inicijalno kada je sprovedeno istraživanje da je ukupno virus otkriven kod 151 korisnika, onda naknadnih dana još 14, pa onda još kod 4, znači ukupno 169. Takođe, znate da su svi hospitalizovani bez obzira na težinu kliničke slike, jer većina ipak imala blagu kliničku sliku, ali imajući u vidu mogućnost komplikacije u najrizičnijim grupama, oni su svi hospitalizovani. Do današnjeg dana 41 osoba iz gerontološkog centra koja je bila smeštena u kliničkom centru Niš je dobila rezultate testa da je negativna i oni su ponovo vraćeni u gerontološki centar, a takođe u toku dana se čekaju rezultati još nekoliko testova, odnosno testova kod još nekoliko korisnika ovoga centra koji imaju potpuno povlačenje svih simptoma i znakova i kod koje se takođe očekuju negativni rezultati na prisustvo ovoga virusa.